Predsjednik Skupštine Srbije Ivica Dačić i predsjednik Odbora za ljudska i manjinska prava i ravnopravnost polova dr. Muamer Bačevac učestvuju na globalnoj parlamentarnoj konferenciji o migracijama i izbjeglicama koja se tokom jučerašnjeg i današnjeg dana održava u Istanbulu. Danas je delegacija parlamenta Srbije održala radni sastanak sa predsjednikom Velike narodne skupštine Turske Mustafom Šentopom kao i bilateralne susrete sa predstavnicima parlamenta zemalja članica IPU. U razgovoru sa predsjednikom Skupštine Turske naglašeno je da su bilateralni odnosi između dve zemlje na istorijskom vrhuncu i da će se nastaviti sa unapređenjem političke i ekonomske saradnje. Dr. Bačevac je pohvalio politiku Turske u odnosu prema izbjeglicama. Turska je primila oko 5,5 miliona izbjeglica i podnela najveći teret izbjegličkih kriza, pokazujući humanost neviđenu u istoriji čovečanstva. Obzirom da se očekuje poseta predsjednika Erdogana Srbiju u avgustu, Bačevac je izrazio nadu da će predsjednik Turske posjetiti i Novi Pazar i to treći put. Svaki dolazak predsjednika Erdogana pratila je neka investicija u lokalnu infrastrukturu. Kažu da je treća sreća, tako da bi buduću posjetu predsjednika Erdogana trebalo da prati dolazak nekog većeg turskog investitora u Novi Pazar, naglasio je Bačevac. Na konferenciji pod nazivom Parlamenti i globalni ugovori o migracijama i izbjeglicama. Kako doći do bolje međunarodne saradnje i nacionalne implementacije, koju zajednički organizuju IPU i Velika narodna skupština Turske, biće reči o implementaciji globalnog ugovora za sigurne, uređene i zakonite migracije i globalnog ugovora o izbjeglicama, dokumentima koje je Generalna skupština Ujedinjenih naroda usvojila u decembru 2018. godine i koji se smatraju ključnim za upravljanje međunarodnim migracijama. Kako su organizatori najavili, globalna parlamentarna konferencija u Istanbulu biće prilika da parlamentarci ocene napredak u sprovođenju pomenutih dokumenata te da razmotre izazove koji stoje na putu snažnijeg kolektivnog, bilateralnog i nacionalnog delovanja u vezi s pitanjima migracija. Očekuje se da će tokom konferencije, koja je podeljena u 6 sesija, biti predstavljene najbolje parlamentarne prakse u suočavanju s problemom migracija, kao i da će biti identifikovani dalji konkretni koraci koje parlamenti zajedno ili pojedinačno mogu preduzeti kako bi se ispromovisala snažnija međunarodna saradnja, ali i državnu implementaciju globalnih ugovora o migracijama i izbjeglicama.